Ivković i Lidija Čulić-Zlatanović održale su predavanje nefarmakološko lečenje hipertenzije i nasilića specijalistom urgentne medicine, a zatim stavljaju za kardiopulmonalno cerebralno reanimaciju i održao predavanje možda na smrt i problemi sa kadaveričnom transplantacijom. A 27. maja smo u saradnji sa Slavijom Medom prilike da čujemo jedno izuzetno predavanje koje nam je, uprkos doktor medicinskih nauka Lilikom Zvezdanović-Čelebić, održao ovim uslovima, kako i toliko je tome, imali do duše jedno neakreditno. Šta uraditi u datim situacijama, kada se desi zmijski ujed, ujed krpelja i ujed strške? Etiopatogenezi, diagnostike i lečenja, pa preko oksidativnog stresa, pa sve do novine u nefarkamu za 21. oktober, pa je to pomereno za 7. novembar, podržali jedan izuzetan skup sa 7 pokrenutovnih predavanja u 2016. godini. Obezbedili smo za naše članstvo 26 bodova iz različitih oblasti. Opšta medicina, urgentna medicina, neurologija, interna medicina, kardiologija, nefrologija, infektologija i patologija. Otprilike je to bilo po planu rada, jer su te službe bile određene da prijave predavače za tu godinu. Očekivati i reći da smo taj deo plana ispunili.